Svjetska organizacija Crvenog krsta je nastala 1863. godine i dan kada je osnovana je postao dan koji se slavi u cijelom svijetu. I ovog 8. maja je obeležena godišnjica od osnivanja 151. po redu i u Kanjiži. U osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj je u društvo Crvenog krsta upisano novih 100 prvaka koji su u zgradi škole Adi Endre položili svečanu zakletvu. U obraćanju učenicima i učiteljima zahvalnost je iskazala Aniko Jeras, zamjenica direktora, i Monika Česko, sekretar ove organizacije u Kanjiži. Deci je prikazani crtani film na srpskom jeziku o značaju i ulozi Crvenog krsta u društvu. Moto ove godine Međunarodnog dana Crvenog krsta i nedjelje Crvenog krsta je moja priča o Crvenom krstu. Ja mislim da je to prilika da svaki naš volonter, saradnik, donator razmisli kako je prvi put sreo sa Crvenom krstom, šta su bili njihovi zadaci, da li je pomagao ili dao pomoć nekome. Ovog dana je, evo, puno prvaka smo primili u redove Crvenog krsta i oni su dali obećanje da će čuvati svoje zdravlje, okolinu i učiti dobro, da postanu možda jednom jako dobri davaoci krvi i naravno da rade za svoju okolinu, za svoje društvo i za Crveni krst. Na obeležavanju Svjetskog dana Crvenog krsta objavljeni su rezultati konkursa Krv znači život, gdje su najmlađi slali svoje radove na temu Crvenog krsta u obliku crteža i poezije. Pristiglo je mnogo radova, a nagrađeni crteži će biti izloženi u holu Gradske kuće u Kanjiži. Pozivamo gledaoce Infotelevizije da su sve informacije koje se tiču Crvenog krsta dostupne na web sajtu www.redcross.rs i preko telefona 873 644.